Osnovne životne namirnice skuplje nego u Evropi. To nam potvrđuju građani s kojima smo razgovarali. U kratkoj analizi, meso, mlijeko, hljeb često su i duplo jeftiniji. Međutim, građani ne vide glavni problem u visokim cijenama nego u niskim platama. Puno je skupo ovdje u odnosu na primanja, kakva su ovdje primanja i kakav je standard života. Jako je skupo. Ja potrošim više ovdje para nego u Švedskoj. Bio sam gore. Gore je isto došlo do otežanih okolnosti i privređivanja i svega i svačega, ljudi ostaju bez posla. Ali ne znam gdje u Evropskoj uniji možete naći paradajz za 2 marke. Ko će ga proizvesti za 2 marke? Penzije i plate su u pitanju, nisu u pitanju cijene. Primanja su u pitanju. Upravo ta primanja jesu povećavana u prethodnom periodu. Ipak utisak je da su u velikom zaostatku u odnosu na rast cijena životnih namirnica, kao i ostale robe i usluga. Cijene pojedinih osnovnih životnih namirnica u Bosni i Hercegovini su i duplo više u odnosu na prošlu godinu. Trgovci kažu da se to osjeti i na prodaji. Pazari su sve manji. Nebo i zemlja razlika između onih godina kad sam ja radila prije 10 godina i 15, ja nisam mogla da odem kući od para, koliko pazarim, koliko prodam. Sad, ništa. Niže cijene osnovnih životnih namirnica mogle bi se dobiti izmjenom PDV-a. Uvođenjem diferencijalne stope PDV-a moglo bi se doći do tog rezultata, poručuju udruženja potrošača. Neka svako preuzme dio odgovornosti. Na nivou Bosne i Hercegovine PDV. Tragikomično je da mi imamo sada, na primjer, za osnovne životne namirnice PDV kao i za luksuznu robu. Koga mi štiti? Do tada sve je na nivou kampanje. U Republici Srpskoj u kampanji Društveno odgovorni učestvuje 15 marketa sa više od 300 proizvoda koji su dostupni svim građanima. Od početka kampanje u ovom obliku više poslovnih subjekata nam se javilo. Očekujemo možda da ćemo do kraja sedmice proširiti broj učesnika na 20, tako da ćemo imati i veći broj ljudi i veći broj aktivnosti. Sindikalna potrošačka korpa za juli iznosi 2977 maraka. Pokrivenost prosječnom platom u Bosni i Hercegovini je 47%. Život za mnoge u našoj zemlji je preživljavanje od prvog do prvog.